projekat je odrađen, ali ništa nije završeno po tom pitanju. Projekat je bio vrijedan 2,39 miliona, penale koje može opština da plati i vodovod kao preduzeće ići će skoro do 2 miliona eura. Šta se dešava sa izgradnjom Martinićkog puta i kad će taj put biti završen? Morat ćemo da krenemo u izradu novog projekta. Toku sljedeće godine biće završena kompletna eksproprijacija Martinićkog puta. Ali put neće? Put će početi da se radi. Moja su očekivanja i vjerujem u njih da ćemo uspjeti polovinu puta da uradimo sljedeće godine. Šta je sa objektom na trgu Golootočkih žrtava i da li vi kao prvi čovjek opštine želite taj objekat na tom trgu? Ja kao prvi čovjek Danilovgrada ne bih volio da bude objekat na tom mjestu izgrađen, da se uzme dio trga, ali investitor ima svu pravnu i tehničku dokumentaciju koja mu je potrebna za izvođenje radova. Vjerujem da ćemo u vremenu koje predstoji pred nama doći u poziciju da biramo, da platimo jednu veliku štetu, potpuno realnu, ili da dozvolimo da se objekat radi. Šta ste zatekli, koliki je dug opštine, to je pitanje svih pitanja na koje nikako nismo mogli dobiti odgovor tokom predizborne kampanje. Dug opštine Danilovgrad iznosi 9 miliona i 120 hiljada eura. Kakva je finansijska situacija u javnim preduzećima? Vodovod je jednoodrživo preduzeće koje posluje pozitivno, imamo jednu preglomaznu administraciju, moram reći neefikasno. Stanje u poljoprivredi Danilovgradskoj je na vrlo poraznom nivou, znači manje od 3% obradivih površina je obrađeno. Prvo što ćemo da uradimo je formiranje jednog sekretarijata za poljoprivredu opštine Danilovgrad. Šta je sa parkom prirode Zeta koji imamo samo na deklarativnom nivou? Mrtvo slovo na papiru. Ovogodišnjim budžetom, nacrtom budžeta, predviđen je određeni iznos, tako da ćemo ove godine krenuti da formiramo jednu rendžersku službu, to će nalazimo prostorije, tako da plan je da počnemo, da krenemo da radimo u tom pravcu, da počne da funkcioniše. Budžet opštine je pripremljen. Šta mogu građani Danilovgrada očekivati u narednoj godini, a da to bude nešto novo s obzirom da su dobili novu vlast? Pa vidite, budžet jeste pripremljen, ali je budžet radila prethodna vlast. Treba biti objektivan i treba biti realan prema građanima. Budžet je loš, budžet je porazno mali, porazno nizak. Koliko iznosi? 7 miliona 149 hiljada.